من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد ميسو دوشد بوغلاب لا باب من أطاع العلماء والعمراء في تحريم ما أحل الله وتحليل ما حرم الله فقد اتخذهم أربابا من دون الله بوغلاب لا ko bude pokoran učenim ljudima i pretpostavljenima u zabrani onoga što je dozvolio Allah i u dozvoli onoga što je zabranio Allah, on ih je uzeo bogovima mimo Allaha azzawajal. Ovo poglavlje ukazuje nam na jednu jako bitnu činjenicu, a to je da je pravo dozvole da određena stvar bude dozvoljena i zabranjena pravo stvoritelja Tebarake ve Teala. Pa ne može, znači, niko dozvoliti ono što je uzvišeni Allah zabranio, niti zabraniti ono što je dozvolio. Pa ta naredba, znači, pripada stvoritelju Azzawajal i ljudi, znači, u tom kontekstu, ako bi uzeli sebi ovo pravo, uzeli sebi božansko pravo. Uzvišeni Allah kaže da je određena stvar halal. I neko kaže haram je. Ili kaže da je haram, a on kaže halal je. Uzeo ga je šta? Bogom, mimo, pored Allah. Na primjer, uzvišen je Allah azzawajal zabranio kamatu. I dođe čovjek i kaže, jeste, to je bilo zabranjeno vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, zbog situacije, zbog okolnosti, zbog, ali danas je kamata halal. Takav nema sumnje da je dozvolio ono što je uzvišen je Allah azzawajal šta? Zabranio. I takav je tim postupkom i dalje musliman? Nije. Znači, ako dozvoli ono što je jasno od Islama, potvrđeno jasnim, nedvosmislenim šerijetskim argumentima, na čemu se ulema složila, ne može, znači, ostati u krugu Islama. Za razliku od osobe, braćo, da budemo jasni, od osobe koja dozvoli jedan segment određene stvari koja je zabranjena. Došao jedan od šehova i kaže, kamata je haram, ali je čovjeku dozvoljeno da uzme kredit, da sebi kupi kuću na zapadu, da ne bi pomagao, šta, zapadnu ekonomiju i njihov razvitak i tako dalje, nego da sam sebi olakša, pa ono što plaća kiriju, da mu to bude šta? Rata. Pa nakon toga da ima svoju kuću. Možemo li kazati da je taj čovjek ohalalio kamatu? Znači, jer ako bi kazali da je ohalalio kamatu, braće, to je nevjerstvo. Istjera smo ga van okvira Islama. Jer ko ohalali kamatu, kogod da bio, on više nije musliman. Nego kažemo ovako, taj čovjek je ohalalio jedan vid kamatnog poslovanja. Je li u redu? To je pravda da se, kako kaže, on je ohalalio jedan vid kamatnog poslovanja, a nije šta? Cijelu kamatu. Je li to isto? Ma nije, razlika je velika u tome. Vidite, sjećate se svi hadisa Ebu Hurejre, onoga čovjeka što je kazao svojim sinovima, kada ja umrem, spalite me. Razaspite pola po moru, pola po kopnu. Pa je uzvišen Allah naredio moru da sakupi svoj dio i kopnu da sakupi svoj dio, pa je stao ispred Allaha azzawajal kao što je bio. Kaže, robe moj, šta te navelo? Kaže, hašijetuke, ja rob. Strah od tebe, gospodar moj. Je li ovaj čovjek porekao proživljenje? Nije. Je li porekao mogućnost da Allah proživi robove? Nije. Nego je porekao jedan segment koji je njemu bio skriven. A to je, on je mislio u tom momentu, ako more uzme svoj dio i kopne svoj dio, da onda će on ostati šta? Ne. Ne proživljen, ništa drugo. Nije. I zbog toga mu je šta? Oprošteno. A da je on porekao proživljenje u osnovi, pa poreći proživljenje, pomoći proći šta? Temelj osnovni vjere. Pa je razlika, znači, da čovjek porekne određenu stvar u kompletu ili da porekne jedan njen šta? Segment. Iako, naravno, postoji razlika između ovaj, u ovome slučaju, jeli, između ovaj dvije stvari, ali hoćemo, znači, samo da približimo, znači, slike, poricanje osnove nečega i poricanje šta? Jednog dijela koji može biti ponekad predmetem čega? Ičtihada. Pa kažemo, to je pogrešan ičtihad, to je zabranjeno, to je haram, ali ne znači onaj ko to učini ni, i smatra to dozvoljenim, ni to onaj komu je dozvolio da je time izišao šta van okvira Islama. Nego je to pogrešan ičtihad.
Jel u redu? I to je baš pravda. Pravda čovjeka da bude pravedan prema svakome, znači, od uleme i od, znači, običnih ljudi, tako da nikome, znači, ne čini nepravdu. Jesi. Ovdje je autor spomenuo, znači, ovu stvar u knjizi Teuhida, zato što je to vezano za Teuhidu el-Uluhije. Uzvišeni Allah te bareke tala, on je taj koji se, znači, obožava i on je taj koji ima pravo da naređuje kako da se obožava i na koji način da biva obožavan. Pa je isto ohalaliti zabranjeno ili zabraniti dozvoljeno. Jel u redu? Nema razlike. Kazati alkohol je halal i kazati voda za piće je haram, nema razlike. Jer je uzvišeni Allah azura spustio nam čistu vodu da je pijemo, a zabranio nam šta? Pa je isto, znači, u propisu. Kaže uzvišeni Allah te barake o ta'ala, ittahadu ahbarehum wa ruhbanehum erbabem min dunillah wal mesih ibn Marijeme oma umiru illa li ja'budu ilahen wahiden la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Kaže, uzeli su svoje svećenike i monahe bogovima mimo Allaha. Im el Mesiha sina Marijemina. A njima je naređeno da obožavaju samo jednog Boga. Nema Boga osim njega, neka je visoko iznad onoga što mu pripisuju. Potom je autor spomenuo, braćo, predaju Ibnu Abbasa koje kaže, وَقَالَ Ibnu Abbasin radijallahu anhuma, يُوشِكُوا En tenzile alejkum hijaratum mine sema, e kulu kale Rasulullah, sallallahu alaihi sallam, o te kulune kale Ebu Bekrin u Omar. Prenosi se da Ibn Abbas rekao, bojim se, kaže, da se na vas ne spusti kamenje sa nebesa. Ja vam govorim, kaže Allahov poslanik, sallallahu alaihi sallam, a vi mi kažete, kaže Ebu Bekri Omar. Vidjet ćemo, spomenut ćemo kako je došlo do ove predaje, da Ibn Abbas rekao. Da prvo vidimo da analiziramo ovu predaju kao predaju. Ova predaja u ovoj formi, ja je nisam mogao naći u knjigama hadisa. Možda nisam dovoljno tražio, ono što sam ja tražio nisam je mogao naći u ovoj formi. Spominje Šejh Osam ibn Tejmije u fetvama i spominje Ibn Kajimu nekoliko svojih dijela u Savajkul Mursele i u Zadul Maadi i u drugim knjigama, ali u ovoj formi. Ali u ovoj formi, znači, ovako da je rekao, znači, kažem, nisam mogao naći ove predaje, iako se prenosi u jednoj drugoj formi. Ovo je došlo u stvari Ibn Abbasu kao odgovor, kad Ibn Abbas govorio o temetua, o hađu temetua. Pa su kazali ljudi, Ebu Bekri i Omer zabranjuju temet. Pa je, kažu da je, šta? Ifrad, da je hađ, da je bolji. Pa Ibn Abbas govorio da treba, da je temetu vađib. I kaže, kada čovjek obavi tavaf i kada hoda između Safe i Merve, kaže, on je oslobodio se i hrama, htio ili ne htio. On se, znači, oslobodio i hrama. I dokazivao je to hadisom Surake ibn Malika, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio ashabima da razdvoje hađ i šta? Umru. Da obave umru i da budu mutemeti'in, znači da se naslađuju s ime oslobođeni hrama, do čega? Do dana teruje, do osmog dana Zulhidžeta, jel tako? Pa su pitali, kaže Allahov poslanik, je li ovo samo nama ove godine, je li općenito za uvijek? Kaže, ne, to je, znači, za uvijek. Pa je ovaj hadis ovdje potvrdio, znači, kada dođe, odnosno riječ Ibn Abasa potvrđuju, kada dođe nešto od poslanika, sa ostalim braćom, da nema niko opravdanja, znači, da postupi suprotno tome. Čak, naravno, ne ulema. Ali ima i zna da je nešto došlo od poslanika, sa osim potvrđeno, nema pravo da gleda šta je druga ulema kazala i na osnovu toga šta da sudi. Jer je alim dužan da slijedi šta? Ko će im kazati? Molim? Nagim, imaš ti šta, Nagim? Braćo, alim je dužan da slijedi svoj ičtihad. On ičtihadio na osnovu čega? Na osnovu Kur'ana i Sunnata, ja neće vrati Inđila. Na osnovu Kur'ana i Sunnata ičtihadio i došao do hukma da propisa i on je dužan da slijedi šta? Svoj ičtihad. Yes. On je dužan da slijedi svoj ičtihad, znači do koga dođe na osnovu toga uzvišenja. Allah tabaraka wa ta'ala kaže فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. A ako se u nečemu raziđete, vi taj propis, hukm, sud, vratite ga Allahu i poslaniku sallallahu alaihi u alihi wasallame, ako vjerujete Allahu i u sudnji dan, to je bolje i posljedice su ljepše. Pa je dužno, znači, da taj propis vratimo, stvoritelju tebarake o teala. Ova, dakle, predaja od Ibn Abbas u ovoj formi često se spominje i spominje ovdje, vidimo, i autor, ali
u knjigama hadisa, Allahu ta'ala alem da li postoji. Možemo još kasnije tražiti dodatno, sad za sad znači ja nemam njenog izvora. Imamo drugu predaju od Urve ibn Zubeira, kada je spomenuto Temetua, rekao je ibn Abbas, kaže, bojim se, kaže, da ne budete upropašteni. Ja vam kažem, kaže Ebu Bekri Omar, a vi kaže poslanik, salame, a vi kažete, kaže Ebu Bekri Omar. Pa je značenje šta? Je li slično? Slično je značenje, samo nije, znači, kamenje sa nebesa, nego je šta? Bojim se da ne budete upropašteni. Uglavnom, smisao je jedan, hoće im kazati to što govorite, taman bile Ebu Bekri Omar u pitanju, ne može proći, jer se riječi poslanika, salame, ne mogu, znači, pobiti ničim, znači, ničim riječima. I ovu predaju ovako bilježi Ahmed i bilježi Ibn Abdelber u svome dijelu Džamija i također imam Al-Hatib al-Bagdadi u svome dijelu Al-Faqih al-Mutafaqih i u njenom lancu prenosaca ima Abdullah ibn Šerih ili ibn Šerik al-Qadi. Šerik ibn Abdullah al-Qadi, on je imao slabo pamćenje. On je poremetilo mu se pamćenje nakon što je, šta bilo? Zna neko? To se spominjali. Nakon što mu je izgorila biblioteka. Ima biblioteku, izgorila biblioteka i kada je izgorila biblioteka i on je izgorio sa njom. Jer braćo za ulemu je bilo njihove knjige, to je bio njihov život. Kad mu, znači, kad mu neko knjigu uzme, kao da mu je život uzeo. I nakon toga je izvorna biblioteka i oni, njegove knjige su hadis koje je pisao otišli i onda je prenosio i onda je bilo, znači, ti hadisa koji su bili problematični. Kod Buhari i kod muslima ima ovaj hadis, kaže poslanik, salasarame, kada bih ja mogao da vratim ono što je bilo i da nemam sa sobom, kaže, kurbana, ja bih oslobodio se hrama. Hoće im govoriti da, šta je, da je temetua bolji od kirana, jel u redu? Jer mufrid nema čega, kurbana, jel tako? I da ste vi sazreli za hađe. Čovjek ode jedan put, jel tako, pa posle godina zaboravi. Znači, mufrid nema, a karin ima li karin? Ima kod džumhura u leme. A mutemetija ima po konsensu, bez razilaženja, jel u redu? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio ashabima, razdvojite vi, obavljajte ono što je, jeli što je, i kod Buharije je došlo u drugoj predaji da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, uradite ono što vam naređujem, kaže, da nisam poveo sa sobom kurban, uradio bi, kaže, ono što vam naređujem. Ovdje je bio problem što su ashabi osjetili tegobu. Kažu, mi ćemo sada biti oslobođeni hrama. I osmi dan izlazimo gdje? Na Minu. Pa su govorili, kaže, mi, kaže, izlazimo na Minu, kaže, a naši, kaže, spolni udovi kaptaše sekretom. A hoće ukazati na blizinu čega? Intimnog odnosa sa ženama i tako izlazimo na taj način. Čak je Džabir pokazao rukom kako će to kapat i kaže, izlazimo, kaže, na Minu. Kakav je to? Stidili su se. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem to naređuje. Vi imate pravo na to. Vi ste mutemeti'in, znači imate pravo da se naslađujete, jer temete'a je temete'u, znači naslađivati se. I nakon toga, znači, počinje sa hađskim obredima i ponovo počinju zabrade. Dok ponovo ne dođe, jeli, oslobađanje koje? Veliko. Jel drugo? Drugo, jel tako? Prvom smo slobodni, u prvom su slobodni mušarci svega, osim... Ništa, ne vidi, nego tamo vi kod Abdullaha se upište. Abdullah, listu još jednu napravi dole, oni broj, jeste. Jeste, znači svega osim supruga, znači ostaje ona, dok se ne obavi, znači ono što se treba obaviti. Dobro. Ima, braćo, skupina hadisa koji potkrepljuju ovaj stav Ibn Abbasa koji je kazao. Znači, skupina hadisa ima da se ničije se riječi. To je bio, braćo, to je bila praksa uleme, znači kroz generacije, znači da su svi tragali za riječima poslanika, sallallahu sallam. Je li neko putovao po dunjalku da skuplja riječi mama Ahmeda? Kao što je skupljao riječ hadise poslanika? Nije. Nego čuo jedan hadis, drugi ide za hadisom i tragao, znači, za onim što je Resulullah sallallahu alejhi ve selleme rekao. Kaže imam Šafija, složna je ulema da onaj kome se potvrdi ispravnost hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da nema, kaže, pravo da ga ostavi zbog bilo čijih riječi. Ne može, znači, ostaviti to zbog bilo čijih riječi. Obični dedo, nekomu rekao hadis iz Buharije i on kaže, ja ću raditi po mišljenju Ebu Hanife. Može li tako? Može. Mora. Braćo, čovjek koji će raditi po hadisu jeste čovjek koji je ubijeđen da je taj hadis aktivan, aktuelan, da nije dokinut i da nije daif. Stari djedo kaže, jeste, ti kažeš hadis od Buharije, ja to ne poričem.
Ali meni je moj imam rekao da je taj hadis dokinut. Da je to bilo u prvo vrijeme islama, pa nakon toga šta? Ja ne znam je li dokinut ili nije, ja ne mogu ispitivati, niti znam ovaj pravila i principe dokinuti dokidajući ajeta i hadisa, ne znam o tome ništa, nego ja pitam alima, on rekao da je dokinut, da se po tom hadisu više ne radi i sluša alima. Može li tako? Pa naravno da može. Onda bi napravili, meni je skoro jedan brat rekao, kaže, pitao sam jednog, kaže, doktora, jedan daje naš, od odabrane naše braće, Kuvajtu je studirao, kaže, pitao sam jednog doktora, kaže, u Kuvajtu je rekao mi je, kaže, da svi ljudi moraju slediti, kaže, Kur'an i Sunnet, čak i obični svijet. Kažem, subhanallah, ti si napravio od dede poljoprivrednika, pčelara, napravio se najvećeg alima. Staviš mu ispred njega, baciš mu ispred njega 6 tona knjiga, hadijski zbirki, tefsira, svega i kažeš, dedo, kopkaj i traži i slijedi Kur'an i Sunnet. Mezheb običnog čovjeka, ajde pita, kad dobije fetvu, nakon toga radi. I zato, braćo, čovjek pita onoga kome najviše vjeruje. I kad dobiješ fetvu, ti svoje završi. Nemoj pitati nekoga nakon čije ćeš fetve ići provjeravati. Ima ljudi, upita, i nazove on otvoreno, kaže, pitao sam, kaže, trojicu daja, evo, kaže, da i tebe, kaže, da vidim, da kaže, što ćeš ti sad na to sve kazati. Šta imam kazati nakon 3 fetve? Šta ćeš ti raditi nakon toga? Kad dobiješ 4 različite fetve, šta ćeš ti raditi? Ti si dužan živ bio da pitaš onoga nakon koga više nećeš pitati. A ako ne vjeruješ nikome u Bosni i Hercegovini ili u Europi, imaš arapski svijet, zovi. Imaš, traži sebi, znači, onoga kome vjeruješ. Traži riječ Ibn Tejmije, ili kao što je kazao po tom pitanju, i kad dobiješ odgovor, nakon toga, znači, završavaš. I najgora stvar jeste da čovjek pita i nakon toga po fetvi ide, poklepava, traži, hoće li neko potvrditi, hoće li negirati. To je musibet, to je zabranjeno. I to je nam osudilo. Znači, čovjek pita onoga kome vjeruje i nakon čije fetve neće dalje šta? Provjeravati, ispitivati. I ružna je to fetva nakon koje ti moraš ići isprovjerati ono neispravno. Znači, pitao si čovjeka koji u osnovi nije ehl da daje fetve. Isto, braće, čovjek kad pita, treba paziti, znači, da bude pravedan. Znate koliki je zulum i kolika je nepravda u pitanjima, kad ljudi pitaju. Naročito kad dođe do nesuglasica među supružnicima. Euzu billahi mine šeitane rođim. Kako se stvari znaju upakovati i ambalažirati, tačno kako je rekao Alija, nemoj suditi dvojici dok ne suješ jednog i drugog. Taman ti kaže čovjek došao izbijenog oka. Drugi će doći, kaže on oba dva izbijena. Prvi došao izbijenog oka, ti presudiš njemu, a drugi došao i ne vidi ni na jedno. Pa je dužno, znači, čovjeku da pravedno da kaže kako je. I da se pitaju pitanja, često, braću, isto patimo od toga što ljudi pitaju pitanja, neko se boji da neće biti primijećen da je u društvu. On je tu, ali se boji da ga svako nije primijetio, onda pita pitanje. On ne pita pitanje što želi saznati, nego pita takvo pitanje ili da dovede daju u nezgodan položaj da mu ne zna odgovoriti, ili da pokaže da je on tu. To je ružno. Kao što je Omer došao čovjek, kaže mu, Omer došao čovjek iz Iraka, kaže mu, Omere, ja, kaže, idem putem i naiđem na mrtvu kokoš. I kaže, stanem na nju i ispadne jaje. Svim ja to, kaže, jaje pojesti. Kaže mu Omer, kaže, odakle si? Kaže, iz Iraka. Joj, kaže, Allah uradio sa Irakom tako i tako, pa i onda Omer nalijepio. Zašto im se nagovorio? Kako je to, kaže, pitanje? Kako je to što si pitao sada? Kada je uzeo Adadem, ali i sam do sudnjeg dana, koliko je ljudi išlo putem i naišlo na mrtvu, koliko je stao i ispalo jaje iz nje? Koliko je takvi? A ako su dvojica, bit će puno. I ti došao sad među Dunjalukom, pitaš pitanje mrtvog jajeta i tako. Znači, treba čovjek paziti na ono što piše. Prenosi da ima Mali govorio, kaže, nema od nas nikoga, a da njegove riječi ne budu prihvaćene i odbijene, osim vlasnika ovoga kabura. Ovo se pripisuje imamu kome? Maliku. Svi znamo, ovo je nekada bio kod nas argument, jel tako, kapak. I s ovim smo mi pobijali Ibnu Tejmiju, i Ebu Hanifu, i Malika, i Šafija. Niko hurmeta imao nije, niko. Sad smo pobijali. Zašto? Zato što svačije se riječi mogu šta? Vrati osim riječi. Pa ja vjerujem da je Ebu Hanife među nama, da mi Ebu na Hanifu šta? Nasihatili, jel tako? Mi bi njega nasihali. Da se vrati na istinu. Ali ove riječi, braćo, nisu Ebu Maliku, nisu imamu Maliku svojstvene. Ja nisam našao negdje da je to neko zabilježio od imama Malika. To se pripisuje imamu Maliku. To je poznato drugi učenjaka. Od imama Malika nije poznato. Ono se raširilo. Ali sa lancima prenosilaca, znači i ono što spominje u knjigama, prenosi se u drugi, a ne od imama Malika. Pa mučtehid i čtihadi. Pa kada pogodi, ima koliko nagrada? 2 nagrade. A kada pogriješi, ima jednu nagradu. Ima jednu nagradu. Ima nagradu, znači, što je i čtihadio. Dobro,
A što nema kazne? Zato što lože truje dođe do istine. A braći ko bi imao kazne, da niko ne bi se ištihati, jel tako? Što će ištihati na kraju? Bolje onda ne ištihati, jel tako? Jer ne znam kako će završiti. Pa ako do čovjeka ne dođe hadis ili ne dođe, znači, dokaz, argument, pa postupi suprot argumentu, on nema grijeha. On nema, znači, u tome grijeha, jer uzvišen je Allah, tabarak ta'ala, ne opterećuje ljude mimo njihovih mogućnosti. A u vrijeme braće uleme, četiri imama mezheba, do imama, znači, Ahmeda već je bilo bolje stanje, hadis se kupio tako to što ideš po dunjalku i tražiš. U vrijeme Ebu Hanife nisi možda imao, imao knjiga jako malo napisani po pitanju hadisa. To je nešto bilo, znači, mizerno. Pa su išli, hodali. Tako u vrijeme fika, pa se nakon toga ulema sakupljala fik. Tako da smo danas došli, imaš knjigu ispred sebe za koju je braće neko morao svoj život utrošiti, hodati po dunjalku, a ti tu knjigu imaš ispred sebe za 5, 6 ili za 10 eura. A on je morao preko dunjalka preći da dođe, znači, to veliko bogatstvo znači skupi, pa je danas ljudima olakšano učenje, ali nikada više nemara nismo vidjeli što danas. Je tako? Da nam neko kaže, držat ćemo, sad će pričati do 12 večeras, ili do pola 1, do 2. Insan bi to smatruo šta? Musibetom za sebe, je tako? A oni su, braćo, hodali i tragali, tražili, znači znanje, ali često ljudima ili do sad. Ja sam bio prošle sedmice u Sandžaku. U Domu kulture sam imao predavanje, znači Dom kulture, znači ispunjen je bio na oba dva sprata i napolju su ljudi, znači stojali. Pričao sam preko sahat vremena, niko se pomirio s mjesta nije. Ja kad ovdje pričam sahat vremena, već ostim, znači, ovako vidim, znači, kako se komešaju, kako se, ovaj, uznervozili se, uznemirili se i tako dalje. A ljudi dole, znači, jedva čekaju da im neko dođe i da im nešto, jel, progovori. Pa su riječi ovdje, braću Ibn Abbasa, dokaz da čovjek do koga dođe dokaz ne treba se povoditi za tuđim riječima. Iako, mora se poštovati, riječ se uleme moraju poštovati kako god da bile, ali nikako ne znači šta, da treba da treba povesti s tim riječima, ostaviti riječi poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Abbas je govorio, kako bilježi imam Ahmed, nema od nas nikoga, a da se od njega ne uzima i ne ostavlja, osim poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže imam el-Haisemi da je ova predaja da su njeni prenosioci pouzdani. Ima jedno poznato, braćo, pravilo. Ili izde kako doleme, kaže se, la in kjare fi mesajri čtihad. Nema osude u ičtihadu. Ili se kaže, ičtihad ne može pobiti ičtihad. Jasna riječ je ištihad, jel tako? Čovjek je ištihad i dođe do istine. Ištihad ne može pobiti ištihad. Ja ištihadio i profesor Ismet ištihadio. I moj ištihad ne može pobiti njegov, niti njegov moj. Ali koji ištihad? Koji nema argumenta. Ja ištihadio i onako nisam imao argumenta. A moj brat ima argument koji je hadis, recimo, kod Buharije. Ili ajet koji mi je ulema dokazivala, tefsir od Selefa i slično tome. Ne može, njegov ištihad pobija moj. Ali niti on ima argumenta, niti ja imam argumenta. Nego je stvar, može biti ovako, može biti šta. Ovako nema ni jedan dokaz. E, to je ištihad koji ne može pobiti. I čovjek koji god uzme za jedan od dva ištihada, neće biti osuđen i ne može niko nikome prigovoriti. Ali ako neko ima argumente, e onda može se, znači, preferirati šta jedno od dva, jeli, mišljenja. I to je, jeli, definitivno stav islamskih učenjaka. Kaže imam Ahmed, čudim se, kaže, ljudima koji spoznaju vjerodostojnost hadisa, kaže, a slijedi Sufjanovo mišljenje. Hoće kazati ulemi koja zna da je hadis vjerodostojan i čuje, znači, Sufjanovo mišljenje i pored toga ga slijedi, potom je proučio فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Ajet na kraju sure Nur, gdje uzvišeni Allah te barek dala kaže, neka se dobro boje i neka se pričuvaju, bolje kazati ovako, oni koji postupaju suprotno naređenju njegovom, da ih kakav fitnet ne snađe ili bolna patnja ne zadesi. Ja sećam jedne prilike kad smo studirali, jedan od momaka rekao je, ovim je ajetom dokazivao da svako ko ne diže ruke u namazu, da mu se prijeti sa vatrom džehennemskom. Kaže, neka se dobro pazi, onaj ko šta suprotno radi naređenju njegovom, da ga, znači, ne zadesi fitnet ili bola, pa bolja pad. Prvo, o dizanju ruku nema naređenja. Nema naredbe, to je postupak. To je jedna stvar. Druga stvar, je li iko na zemlji dokazivao tim ajetom to što si dokazivao? I nije čudo, on je završio u najgorim oblicima tekfira. To je tako. To tako počinje. To pri čovjeku bude u njegovoj duši. Ha? I onda to samo treba malo njegovat, samo malo se to zalije vodom, da to raz... I to izraste, znači, drvo fesada i nereda koje može ubiti generacije muslimana. Potom je rekao imam Ahmed, kaže da je ovdje fitna, da je to šir. Kaže, čovjek koji odbija riječi poslanika sa osrme i stedi riječi drugi, kaže, može, kaže,
uprljati svoje srce, kaže, pa da tako skrene u dalalet i da ode sa pravoga i da ode sa pravoga puta. Kaže Imam Ahmed, čitao sam Kur'an i našao da uzvišeni Allah tebarak je odala na preko 33 mjesta u Kur'anu naređuje pokornost poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Potom je proučio ovaj ajet iz sure Nur i proučio ajet iz sure Nisa. Tela u rabbi ke la yu'minuna hatta yuhakimu ke fima šađara bejnehum thumma la jeđidu fi anfusim harđa mimma qadajte u salimu teslima. Jeli? Neće ljudi ispravno vjerovati dok ne prihvate poslanika sallallahu alaihi wasallam kao sudiju u međusobnim sporovima jeli, svojim. Sufjan je braćo Thauri, Sufjan ibn Said Thauri je veliki učenjak i faqih, a imao je brojne učenike, on je imao svoj mezheb braćo. On ima mezheb kao što je mezheb Ebu Hanife, i Malika, i Šafi, imam isto. Samo što njegov mezheb nije sačuvan u smislu sljedbenika, nego ima u knjigama onako razbacan. Pa spominje Ibn Hazm al-Muhalla, pa spominje Ibn al-Munziru djelo al-Šraf, pa spominje, ne znam, taj, Ibn Kudame u El-Mugni, ovaj, naćete, znači, ovaj, jeli, mezheb njegov, Ibn Abdelber spominje on iz Tiskjaru, Temhidu i u drugim knjigama. Ima njegov mezheb, ali nema čega, nema učenika koji su vjerno prenijeli šta taj mezheb. Toga, znači, toga nije imao. Pošto je ovo pitanje duže, mi ćemo podijeliti ovo predavanje, znači, u dva dijela, pa ćemo nastaviti, inšallah, teala, u našem narednom druženju, koje će biti, znači, tamo negdje, početkom nove školske godine, vi ćete biti obavješteni ili putem SMS-a, ili putem, znači, ovaj, ili plakata, ili bići.